govorimo o razvoju mozga, samim time znamo da mozak djece se još uvijek zapravo razvija do njihove tamo 25 do 6 godine u potpunosti. Dakle, onda možemo zapravo razgovarati o tome da treba veliki dugačak period, da u tom dugačkom periodu puno toga se zapravo može dogoditi kod djece da bi kod njih djelovalo nepovoljno. Isto tako tu možemo govoriti kao rizični čimbenik djece koje su rođene prerano, koje imaju nisku porođenu težinu, koje su doživjela nekakav medicinski stres ili poroda. Kad govorimo o temperamentu, tu isto tako zapravo važno kako je temperamenta djece, dakle, da li je ono u skladu sa temperamentom roditelja, da li tu taj odnos roditelj-dijete zapravo funkcionira, odnosno kakav je stil roditeljstva. Također, rizični čimbenik su i različite razvojne promjene koje se dešavaju kod djece u smislu kognitivnih sposobnosti i napretka, školska postignuća, odnosno nedostatna privrženost školi ili negativni utjecaj vršnjaka. Isto tako i životni izazovi koji ne moraju biti normativni, a dešavaju se djeci, dakle od toga kako su oni socioekonomskog statusa, kako je obiteljski status unutar zajednice, imali nasilje u zajednici, u obitelji, da li se tu javljaju vršnjaci kao nekakav pritisak. Dakle, svaki taj rizični čimbenik javlja se u grupama i veći broj faktora kroz duži period izloženosti može biti nakon nekog ishoda. Osim rizičnih faktora, dakle, tu su nam važni i zaštitni čimbenici. Zaštitnih čimbenika ima puno više. Dakle, tu sigurno možemo govoriti prvenstveno o sigurnoj privrženosti roditeljima. Dakle, ta jedna dobar odnos, pogotovo sa majkom. Isto tako zapravo ono što mi kao roditelji radimo i kako zapravo gledamo djecu, kroz nekakve pohvale, ljubav, fizičku povezanost, tome da zapravo komuniciramo dosta izrazimo lice, da dajemo tome značaj, a isto tako da je dajemo osjećaj sigurnosti. Zatim je tu važno i optimizam kao jedan kognitivni stil. Dakle, nekakva nada u to da iako se nalazimo u nekakvoj teškoj izazovnoj situaciji, ipak imamo mogućnosti da se s njom nosimo i da će nakon nekog perioda što to prođe biti zapravo bolje. Odnosno da vidimo nekakvu svijetlu točku na kraju tunela. Isto tako zapravo je tu važna obitelj, u smislu obiteljske kohezije i harmonije. Ono što sam rekla, privrženosti, ali zapravo kvalitetno roditeljstvo, uključenost i oca i majke. Važno su nam i vanjsko okruženje, pozitivne veze sa odraslima, dakle da imamo potporu i podršku unutar škole, isto tako zapravo da imamo sudjelujemo različitim programima, aktivnostima, dakle u smislu unutar zajednice da imamo negdje gdje možemo zapravo pripadati, u smislu aktivnosti gdje možemo se pronaći koji su naši interesi i hobi. Isto tako je važno da imamo i ove socijalne odnose, odnosno može nam pomoći da se osjećamo usamljeno u teškim trenucima. Dakle, tu je važno da djeca imaju dobro prijateljstvo, ali da roditelji imaju izvanobiteljsku podršku. Također treba istaknuti briga o fizičkom zdravlju, odnosno pravilna redovita prehrana, tjelovježba, dovoljno sna i održavanje ravnoteže organizma pomažu u smanjenju teškoća, odnosno doživljavanju stresa i depresivnosti u stresnim životnim situacijama. Isto tako nam tu mogu pomoći i